Projekat Reintegracija 2, dalja podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, koji u Pirotskom, Rasinskom i Raškom okrugu sprovodi nemačka organizacija ASB sa partnerom Udruženja građana Ternipe, ulazi u novu fazu. Seminar Perspektive inkluzije održan u Pirotu posvećen je podršci ugroženim grupama kroz rodnu integraciju i druge socijalne usluge iz pozicije različitih aktera u zajednici koji vode Lidija Milanović iz organizacije IDS i profesor Zoran Vesić sa Fakultete političkih nauka. Pirot je primjer dobre prakse, saradnje svih institucija koje su na usluzi osetljivim kategorijama stanovništva. Mi ćemo sada sa ovog skupa, verovatno će biti planirani još, bit će planirano još sastanaka, izlistati određene ideje, odnosno dobiti određena saznanja, gde i kako Pirot, institucije koje se bave u Pirotu ovom problematikom, mogu da doprinesu poboljšanju položaja osoba sa invaliditetom i uopšte, znači, svih ranjivih grupa koje imaju pre svega potrebu inkluzije u društveni sistem, a zatim i ostale potrebe koje su ključne za jedno funkcionisanje. Osvrćući se na podršku poslodavcima i drugim važnim učesnicima u procesu, ovom prilikom diskutovalo se i o stvaranju uslova za zapošljavanje i inkluziju osetljivih grupa koje su obuhvaćene projektom. Prepreke uvek postoje, ali ono što jeste bitno da se kaže, da je država zaista stvorila određenim donošenjem određenih zakonskih rešenja odlične uslove, odnosno preduslove, da bi osobe mogle da nađu posao. Recimo, na primjer, predviđeno da postoji obaveza poslodavaca da zaposle osobe sa invaliditetom. Postoje kaznene odredbe ako poslodavci to ne urade. Onda, recimo, država je čak preuzela na sebe da ako poslodavac mora da prilagodi radno mesto, na primjer, potrebama osobe sa invaliditetom, da država snosi taj trošak. Naravno, postoji zakon o socijalnom preduzetništvu koji će praktično biti donet i koji će podrazumevati osnivanje i socijalnih preduzeća gde će i osobe s invaliditetom, ali i neke druge tako osobe, odnosno druge neke ciljne grupe, moći lakše da nađu posao. Realizacija projekta u Pirotu trajeće do aprila 2025. Nosilac projekta je nemačka organizacija ASB uz finansijsku podršku Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj. Zaista sjajna saradnja sa lokalnim institucijama, sa lokalnom privredom i korisnici su vrlo zainteresovani za različite programe. Konkretno mi danas pokušavamo da u okviru ovog seminara koji ima naziv Perspektive inkluzije, inkluziju socijalno ugroženih kategorija sagledavamo na dva načina. Jedan je kroz radnu integraciju i zapošljavanje, da kažem, teže zapošljivih osoba. Drugi je kroz omogućivanje različitih sektora socijalnih usluga, obrazovnih ili zdravstvenih usluga koji bi na neki način upotpunio ceo taj segment. Projektom će do kraja realizacije biti podržano više od 800 korisnika u cilju lakše integracije u društvenu zajednicu. Predviđene su između ostalog subvencije za zapošljavanje, obuke, finansijska podrška poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta i zapošljavanje povratnika po sporazumu o readmisiji i drugih teže zapošljivih kategorija stanovništva.